Rezolucija o genocidu u Jasenovcu trebalo bi sutra da se nađe pred poslanicima u parlamentu, jer je predsjednik Skupštine i lider Nove Andrija Mandić predložio dopunu dnevnog reda. Predlog je izazvao oštre reakcije i protestnu notu Hrvatske, a iz vladajućeg PES-a koji je potpisao podršku rezoluciji, danas su odbili da kažu da li će za nju glasati. Naš PES je ipak bio tematski, tako da ne bih odgovorio na nešto što je mimo ove teme. Predlog rezolucije o Jasenovcu podnijet je u maju kada je Crna Gora na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija podržala usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici. Potpisali su je svi poslanici većine, osim onih iz albanskih stranaka. U vladajućem SNP-u nemaju dileme. Apsolutno ćemo glasati da se u Jasenovcu desio genocid, i ne samo u Jasenovcu, već i ostalim stratištima u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Imamo neke najave i amandmansko djelovanje, upoznaćemo se i sa njima i odrediti na samim borima, odnosno na plenu. Iz opozicije oštro kritikuju to što je predsjednik parlamenta u dnevni red bez najave gurnuo ovu inicijativu. Na zaista nevjerovatan način pokušati da izigra evropske partnere tako što će dan nakon dobijanja pozitivnog ibara gurnuti u proceduru rezoluciju Jasenovcu i na taj način gurnuti prst u oko državi Crnoj Gori, potencijalnom narušavanju odnosa sa Republikom Hrvatskom koje je već najavljeno, i zaista mislim da imamo jedan jako loš moment i po naš evropski put. Iz SDA kažu da je vlast do juče taktički ćutala o ovoj rezoluciji da bi dobili IBAR. Trebalo je do tada glumiti evropejstvo i tako dalje, imati jednu vrstu ideološkog zatišja, a onda dan posle toga onoga velikog slavlja punog evropskih riječi i tako dalje, dan posle toga se dopunjava dnevni red za sjutrašnju sjednicu sa rezolucijom o Jasenovcu. Ono što je zanimljivo, zašto iza te predloga dopune dnevnog reda nisu stali svi podnosioci te inicijative, nego se vođa suštinski parlamentarne većine Andrija Mandić sam predložio dopunu dnevnog reda, ali bit će isto zanimljivo da čujemo odgovor na to da li će svi potpisnici rezolucije o genocidu u Jasenovcu glasati o istoj rezoluciji. Ja nisam siguran da će tako biti. I dok iz DPS-a kažu da će na partijskim organima odlučiti, Mugoša kaže da je ovo nastavak ucjena unutar parlamentarne većine, jer je DNP Milana Kneževića ranije najavio da je usvajanje rezolucije o Jasenovcu do kraja juna preduslov za njihovu dalju podršku vladi premijera Milojka Spajića.